Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve, evo, nalazi se na trećem svesrpskom rukometnom kupu, rukometnoj fešti koja evo sada održava se u dvorani Borik i razgovaramo sa predsjednikom Rukometnog saveza Republike Srpske. Pa gospodine Miličeviću, evo tu su četiri ekipe koje su ostvarile najbolje rezultate u prethodnoj takmičarskoj sezoni, igraju na parketu dvorane Borik. Prije svega, evo, o svesrpskom kupu nekoliko riječi, o organizaciji ovog trećeg svesrpskog kupa i šta možemo da očekujemo kao efekte odigravanja ovog turnira. Na kraju znamo da nije samo rukomet ono što se dešava na parketu, zanima nas i šta se dešavalo van parketa kada su u pitanju kontakti i sastanci na nivou dva rukometna saveza, Rukometnog saveza Republike Srpske i Rukometnog saveza Srbije. Prvo da pokušam prokomentarisati to što se dešava na terenu. Gledajući ove mečeve i utakmice, jako smo zadovoljni sa kvalitetom rukometa koje pružaju sve ekipe učesnice. Igra se fair, igra se sportski, igra se, mogu vam reći, i na rezultat. Postoji želja da se pobjedi protivnik. Ova manifestacija će u narednom periodu se održavati, ona je već postala tradicionalna i pokušat ćemo da je podignemo još na viši nivo i u organizacijalnom i svakom drugom smislu. Kada je u pitanju buduća saradnja sa Rukometnim savezom Srbije, mi smo danas imali sastanak dva rukovodstva gdje smo dogovorili saradnju u više oblasti, u više pravaca. Dogovorili smo saradnju kada je u pitanju trenerska organizacija, sudijska organizacija i organizovanje kampova za mlađe kategorije rukometaša. Kada je u pitanju trenerska organizacija, dobili smo obećanje od Rukometnog saveza Srbije koji je sljedeće godine organizator međunarodnog seminara gdje se dobija master coach licenca. Biće upućeni pozivi svim našim trenerima koji žele da učestvuju na tom seminaru, da se edukuju i eventualno da dođu do te licence koja u Evropi puno znači, jer ne mogu voditi ekipe ni klubova ni reprezentacija bez navedene licence. Kad je u pitanju sudijska organizacija, također poznato je da sudije u Republici Srbiji, odnosno u Srpskom savezu, imaju dobar trenažni proces, seminare u kabinetima, praktična nastava i tako dalje. Isto tako dogovoreno da će naša sudijska organizacija redovno dobijati pozive i da učestvuju na seminarima koje organizuje sudijska organizacija Srbije. Kada su u pitanju kampovi, u Srbiji je došlo do nekakvih izmjena i zakona o sportu, gdje će svi privatni kampovi morati biti pod pokroviteljstvom Rukometnog saveza Srbije. Naravno da će naša djeca učestvovati, oni koji žele i koji hoće na tim kampovima, neće biti nikakvih problema, nikakvih nesuglasica, niti prepreka. Tako sada je sve otprilike do nas. I do naše djece, i do naših sudija, do naših trenera. Ovu saradnju ćemo i dalje produbljivati i očekujemo u septembru povodom osnivanja 25 godina Rukometnog saveza Republike Srpske dolazak reprezentacija Srbije kako u muškoj, tako i u ženskoj kategoriji. Govorimo o seniorima. Nadamo se da će biti nešto od tih dogovora, ali moram vas pitati, mnogo je do nas, rekli ste sada je do nas, kada će se organizovati seminari kod nas, trenerski, sudijski? Svjedoci smo da je rukomet u Republici Srpskoj u velikoj krizi, ne samo kada je u pitanju novac, već kada je u pitanju struka, sudijska organizacija, nivo kvaliteta takmičenja u prvoj ligi Republike Srpske zaista je na niskom nivou. Mnogo prostora je za rad, mnogo prostora je i obaveza da se unaprijedi ova igra. Ne samo da je novac nešto što nam nedostaje, nedostaje nam i struka, a i sudije. Pa ja se ne bih složio u ovom dijelu kad je u pitanju prva liga Republike Srpske, kad je u pitanju kvalitet, oni u odnosu na neke prethodne godine danas na jednom daleko više nivou i kvalitet se podigao samim i smanjenjem lige na 10 klubova. Prva liga broji 10 klubova i kvalitet se lige popravio. A što se tiče struke, to je stvar trenerske organizacije, što se tiče suđenja sudijske organizacije, to su posebne organizacije koje se samo nalaze u sklopu Rukometnog saveza, tu rade. Oni će morati u tom svom dijelu popraviti u organizacijalnom smislu svoje strukture i nadamo se, posle ovog današnjeg sastanka, mi ćemo uputiti jedno cirkularno pismo, upoznati predsjednika i sudijske organizacije i trenerske organizacije, o čemu smo razgovarali i da imaju prohodnost i dostupnost na seminarima u Republici Srbije, odnosno u Srpskom savezu.
Ja se nadam da će ti seminari biti, da razmišljate o seminarima i kampovima u Republici Srpskoj, u organizaciji Rukometnog saveza Republike Srpske sa stručnim kadrom iz Republike Srpske. Ja ponovo ponavljam, kad govorite o stručnom kadru Republike Srpske, Rukometni savez ne može tu nešto specijalno. Kampovi. A kada su u pitanju kampovi, mi imamo jedan kamp, to je u Trebinju u avgustu mjesecu i dobili smo obećanje iz Rukometnog saveza da će njihovi treneri uzeti učešća i učestvovati u kampu u Trebinju u avgustu mjesecu. Treneri iz Srbije? Treneri iz Srbije, da. Iz Srpske? Iz Srpske, isto će treneri kao i svake godine biti prisutni na kampu, ali ovdje će doći eminentni treneri, kako sam rekao malo prije, sa licencama koje će raditi sa tom djecom, raditi nešto novo i naši treneri će moći tu nešto da nauče. Svetosavski kup je kup koji evo već možemo reći takmičarski jako dobro zaživio. Nisam bio na prvom u Tesliću, ali u Novom Sadu, evo u Banja Luci, takmičarski se igra, igrači i ekipe su, da tako kažem, motivisane da pruže svoj maksimum u ovom trenutku, a da li možemo očekivati u skorije vrijeme i proširenje Svetosavskog kupa sa nekim juniorskim, kadetskim ili pionirskim selekcijama? Danas smo se dotakeli samo te teme. U ovom momentu nisam donijela nikakve odluke, u narednom periodu razgovarat ćemo i na tu temu. Vidjet ćemo, ako ne na ovaj način, barem turnirski da se organizuje kad su u pitanju mlađe kategorije na reprezentativnom nivou da igraju kadetske, juniorske ili pionirske selekcije. Hvala i srećno. Hvala vama.